Dragi šestraci, evo nas na još jednom času bosanskog jezika i književnosti. Danas ćemo se posvetiti izgovaranju i pisanju brojeva, znači pravilnom izgovaranju i pisanju brojeva. Vaš udžbenik je naš jezik, otvorite na strani 112. Cilj našeg časa je da pravilno znači, napišete i izgovorite pojedine brojeve. Drugi cilj je pisanje i izgovaranje brojeva u složenicama. Hajde da krenemo sa radom. Pravilno je napisati i izgovoriti 6, 11, 12, 13, 20, 30. Znači, ovdje u ovom slučaju imamo jednočlane brojeve. Znači, brojeve koji se sastoje od jedne riječi. Onako kako ih čujemo, ako treba da ih pravilno i zapišemo ili izgovorimo. Hajde da vidimo sada kako pišemo brojeve koji se sastoje od dva člana. 25. Znači, ne zajedno 25, nego 25. Tako zapisujemo, tako i izgovaramo. 47. Odvojeno se piše i tako se i izgovara. Hajde sa malo većim brojem. 181. Znači svaki član odvojeno. Probat ćemo sa još većim brojem. 1941. Kada se misli na godinu. Idemo na još veći broj. 59.743, na primjer, eura. Što primećemo? Da ovi višečlani brojevi imaju i veznik i. Kako se on piše? Kaže, između, to mora da zapamtite, znači između pretposlednje i posljednje riječi, kada stoji veznik i, on se piše odvojeno. Nekad možemo da ga pišemo, ali pravilno je i da ga ne napišemo. Pa možemo reći 47, bez veznika znači. A možemo i 47 sa veznikom. Još jedno važno pravilo kod pisanja i izgovaranja brojeva, vi to već znate, znači da se brojevi mogu pisati na dva načina. Arapskim ciframa i rimskim. Ako pišemo broj arapskom cifrom, iza njega uvek stoji tačka. Ako je redni, to je kod rednih brojeva, ako je redni broj napisan rimskim ciframa, ne stavlja se tačka. Hajde da provežbamo to što smo do sada pričali na primjerima. Na primjer, datum rođenja pjesnika Maka Dizdara napisat ćemo na tri načina. Upamtite da su sva tri načina pravilna. 17. Če rekli smo iza rednog broja tačka. Obavezno tačka. Kada ne bi bilo ove tačke, onda bi ovo čitali 17. oktobar 1917. godine. Ne, to je nepravilno. Sa tačkom se čita ovako. 17. sa tačkom, oktobar 1917. godine. Znači, ispravan način. Drugi način. 17. opet pišemo cifrom. Redni broj 10. sa tačkom. 1917. godine sa tačkom. I treći pravilno ispravno pisanje je sa pisanjem rimskog broja. 17. sa tačkom. Rimski bez tačke. 1917. Hajde da uvežbamo na još jednom primjeru ovo što smo do sada rekli. Dan žena je 8. marta. Ako nema tačke, onda bi pročitali dan žena je 8. marta. Ne, piše se dan žena je 8. zbog tačke, znači marta. Drugi ispravan način. Dan žena je 8. i rimski broj 3 bez tačke.
I još jedan sa arapskim, još jedan način, znači sa arapskim ciframa, dan žene 08. 3. znači sa tačkom. Redni i osnovni brojevi pišu se i slovima i ciframa, a zbirni se mogu pisati samo slovima. Zbirni, na primjer, zbirni broj troje ne možemo napisati cifrom, nego samo slovima. Još jednom da utvrdimo ovo što smo rekli. Tačka se ne piše iza rednih brojeva napisanih arapskim ciframa. Kada se iza njih nađe neki drugi pravopisni znak, znači, ako se iza rednog broja napiše tačka, pa iza tačke zarez, to je nepravilno, nego ide bez tačke. Znači, kada se nađe iza njega zarez, zagrada, crta, ne piše se tačka. Naprimer, na 14., 15. i 16. stranici, zato što ovde zarez, mi ne pišemo tačku. Ili u nekim razredima, pa ovo čitamo drugom, trećem, četvrtom i petom. Znači, zbog ovog zareza mi ovde nismo pisali tačke. Ovde isto, zbog ove zagrade, nismo napisali iza petice tačku. Hajde da vidimo kada se crta piše između brojeva. Umesto predloga do, kupi 2 crta 4 kilograma jabuka. Znači, kupi 2 do 4 kilograma jabuka. Ernest Hemingway, rođen 1898. živeo do, znači ovde crtica označava do, 1961. dobitnik je Nobelove nagrade za književnost. Sada ćemo videti kada se ispred prvog broja nalazi predlog od. Ne treba pisati crtu, nego predlog do. Znači, rat je trajao od, sad ovde ne možemo crtu, nego rat je trajao od 1941. tačka, zato što je redni broj, do 1945. godine. Znači, ovde nema crte. I često se, deca, nađemo u dilemi, velikoj dilemi, kako da pišemo brojeve koji su brojevi u složenim riječima. Znači, kada imamo takav slučaj? Kada se brojevi spoje sa imenicama i nas dobijemo jednu složenu riječ. Mogu biti dve, tri ili više riječi i od njih dobijemo jednu riječ. Znači, one se uvijek pišu spojeno. Za stolicu sa tri noge kažemo tronožac. Tronožac zajedno. 100 godina od rođenja je 100-godišnjica. Znači, broj. I imamo ovde imenicu zajedno. Period od 3 meseca je tromesečje. Ulica sa dva smjera je dvosmjerna ulica. Prozor sa dva krila je dvokrilni prozor. Geometrijska figura sa tri ugla je trougao. Znači, nadam se da smo shvatili da se u složenicama brojevi uvek pišu zajedno. Da se složenica koja u sebi ima broj piše zajedno sa imenicom. Za domaći zadatak, od datih brojeva koji su napisani ciframa, znači 1, 2, 3, 9, 18, 24, napišite osnovne, redne i zbirne brojeve uz odgovarajući oblik imenice. Naprimer, 32 djeteta, 32 djete, 32 djece. I napišite datum svog rođenja na sva tri pravilna načina. Hvala na pažnji, toliko za danas.